Normalna temperatura ljudskog tijela je do 37,5 stepeni Celzijusovih. Kako se izboriti sa visokim temperaturama, održati temperaturu tijela i kako se raskladiti? Ja volim kad je toplo vreme, tako da meni to izuzetno prija. Rashlađujem se jednom šetnjom na keju predveče. Inače, sam prolećno dete, tako da opet kažem, kad je hladno, meni to ne prija, ove toplote su odlične. Volim da se kupam na reci Nišavi i na Gradastičkoj reki, odnosno na Banjici. Imam glavobolj, utiče. Prije sam imao migrenu, jaču, sad imam isto glavobolje. Mnogo teško. Ja imam 2 centa ugrađeni, pritisak, dijabetičar sam, katastrofa. Pa idem na bazen, idem u selo na reku, se kupam i tako. Lekari preporučuju građanima da se ne izlažu suncu od 10 do 17 sati popodne zbog velikog UV zračenja. Lekar službe hitne medicinske pomoći Doma zdravlja Pirot, Marko Stevanović, kaže da se 80% pacijenata javlja zbog visokih temperatura i promjenu vremena. Pacijenti su u principu uvek stari ljudi, hronični bolesnici koji bole od hroničnih bolesti, na primjer hipertenzija, dijabetes, hronične opstruktivne bolesti pluća, cerebrovaskularne bolesti. S obzirom na ove temperature, najviše odgovara pacijentima da konzumiraju što češće obroke, više obroka u toku dana, ali da se baziraju da to bude neka laka hrana, primjera radi voće, povrće, žitarice, više puta u toku dana. Prema rečima Stevanovića, s obzirom da je počela sezona godišnjih odmora, savjet vozačima je da se na put ne kreće bez vode i da prave češće pauze. Hroničnim bolesnicima lekari preporučuju obavezno uzimanje redovne terapije.